Jednostavno i jasno je obrazloženje koje se čeka za moguće poskupljenje struje u Srpskoj. Jednostavno je priznati da struja mora da poskupi. Jasno je i da su dvije termoelektrane nagomilale problema. Nije jednostavno naći rešenja, a nije ni jasno šta će biti sa nekim energoinvesticijama. Jednostavno i jasno, ovo je Energoklub koji donosi najvažnije informacije. Dobro nam došli i ostanite sa nama u narednih pola sata. Izgleda da je postala tradicija da se baš pred praznične dane priča o poskupljenju struje. Jasno je da će prvog dana sledeće godine računi za struju biti veći po pitanju cijene mrežarine. A šta je sa pitanjem cijene električne energije? Struja mora da poskupi, koliko i kada još se ne zna. Zna se da su troškovi proizvodnje veliki, a cijena za građane niska. Objašnjavaju to energočelnici. Isto su rekli i predsjedniku vlade. Savo Minić kaže da ga još nisu ubijedili. Kad je u pitanju poskupljenje električne energije, to je takav pritisak i direktora Petrovića i ministra, još uvijek me nisu ubijedili. Resorni ministar ubjeđuje da će i nakon poskupljenja struja u Republici Srpskoj biti najniža u regionu. Ni Petar Đokić nema mnogo detalja. Da mora ostati najniža, najpovoljnija i najpristupačnija cijena svim našim potrošačima u Republici Srpskoj u odnosu na sve ostale republike i države našeg okruženja. To je principijalna politika vlade. Mora doći do poskupljenja struje, to je očigledno. Vjerovatno će doći, pa ne možemo sada u ovom času reći jer to pitanje nije na stolu, da se danas razmatra, nije, ali očito da će doći do povećanja zato što su ti troškovi kontinuirano rasli prethodnih godina. Ono što se zna jeste da su termoelektrane ERS-u podnijele zahtjev da njihovu proizvedenu struju plaćaju po većim cijenama. Šta se dešava sa zahtjevom ERS-a prema regulatoru, malo je kome jasno. Luka Petrović baš njih poziva da sve objasne. Informaciju ćete dobiti u regulatornoj agenciji. Ja mislim da su oni veoma pismeni i da će vam oni tačno odgovoriti i bit će svima jasno. Jednostavno i jasno. Dok se čeka odluka o povećanju cijene struje, stižu informacije da se povećala potrošnja, a sve zbog hladnih dana i da se popravila hidrologija. Stiže ponovo i poziv za štednju. Proteklih dana evo neka mala zima se osjetila, potrošnja je porasla od 15 do 20%. I naravno da mi sa odličnom hidrologijom koja je bila zadnjih 10-ak dana smo bili na ivici, nismo mogli da izvozimo električnu energiju, pogotovo zato što je Ugljevik bio van mreže. Već od danas mi neku energiju prodajemo i naravno da se već smanjuju hidrologije na Drini, na Vrbasu, što je vidljivo, ali istovremeno moram da kažem da je kvota akumulacije Bileća iznad plana i da očekujemo 31. decembar ove godine, sada je 3,71 kvota, očekujemo da bude 3,79, pa evo da će Bog da bude još padavina i time sigurno obezbjeđujemo da možemo i u januaru davati jeftinu električnu energiju, ali bez obzira što je jeftina, ja opet zamolim građane Republike Srpske da je važno racionalno trošenje, jer time sigurno neće doći do značajnog povećanja cijena električne energije. A ova i prošla godina bile su hidrološki najteže, pa su hidropogoni smanjivali proizvodnju. Sve su dodatno zakomplikovale dvije termoelektrane, posebno ona u Ugljeviku. Struja se uvozila, potrošeni su milioni maraka. Upravo o problemima termopogona pričamo u nastavku Energokluba. Idemo do preduzeća koje je zadnjih mjeseci mnogima zadavalo glavobolje. Preduzeće Rudnik i termoelektrana Ugljevik ušli su u fazu rešavanja velikih i nagomilanih problema. Malo radi, pa malo ne radi, a sada je RITE Ugljevik konačno u pogonu. Ipak nije sigurna kontinuirana nabavka uglja do 1. maja naredne godine. Do tada bi trebalo da uđu i u Istok 2. Ući će ovih dana, sljedećih 7 dana, 10 dana, već ulaze, ali potrebno raditi eksproprijaciju od 20 domaćinstava, što nije malo, izmjestiti putne infrastrukture oko 4,5 km, izmjestiti vodovodne mreže, nekoliko stubova, odnosno elektromrežu, a sve to se ne može raditi prije pola godine i zato očekujem da će 1. maja se doći do Istoka 2, do nalazišta Gajići, u kome će se moći doći do kontinuiranog snabdijevanja uglja i tada ćemo moći očekivati da imamo i na deponiji rezerve od mjesec dana. Manjak uglja uzrokovalo je mnogo faktora, kaže prvi čovjek RITE Ugljevik.
Prvo, u Ugljeviku Istok 1 ne nalazi se količine koje su definisane rudarskim projektima. Znači, ti ugljeni slojevi su izlomljeni i nisu onakvi kakvi su predviđeni u projektnoj dokumentaciji. Za njihovo iskopavanje potreban je veći stepen otkrivki i veći stepen mehanizacije. Prosto, na svu tu priču imamo pogoršan kvalitet goriva, odnosno smanjenu energiju u tom gorivu i na taj način su potrebne veće količine samog goriva za spaljivanje, pa tako umjesto 6.000 koje smo uložili recimo 2015. godine, mi sad uložimo 8.500–9.000 na dnevnom nivou za istu energiju, zbog smanjenog udjela energije u gorivu. Dio tereta sa ramena skinuće im vlada Srpske. Spremna je da preuzme izmirivanje obaveza ukoliko RITE i ERS ne budu u stanju da ih izvršavaju prema preduzeću iz Slovenije. Vrijednost toga spora po njihovom zahtjevu je bila 770 miliona eura. Na kraju spor je okončan donošenjem arbitražnih odluka kroz nekoliko odluka i stvorena je financijska obaveza koja danas izgleda ukupno 67 miliona eura po osnovu na ime glavnice po arbitražnoj odluci, zatim 65 miliona 234.849 miliona eura na osnovu štete zbog neizmjerene električne energije za period od 1.1.22. do 31.12.24. godine. I na bazi toga vođeni su pregovori, zaključena su prethodno 2 sporazuma na koje je vlada Republike Srpske dala saglasnost ovlaštenim pregovaračima da zaključe takve sporazume i postupak izmirenja te obaveze u toku. Preostaje iznos još da se o njemu pregovara, to je iznos od 67 miliona eura po osnovu zatezne kamate i slovenačka strana je bila u tom smislu također korespondentna ili prihvatila i naše argumente da pregovaramo o ukupnom stanju, o ukupnom dugu, o finansijskim tokovima u okviru elektroprivrede, odnosno rudnika i termoelektrane Ugljevik, i usaglašeno je da se otpiše 30 miliona eura, dakle ostaje dug od nekih 37 miliona eura. To je samo početak rješavanja problema. Očekuje se da će se stvoriti uslovi i da se trajno prekine arbitraža u Vašingtonu teška oko 629 miliona evra. Tu je elektrogospodarstvo Slovenije pokrenulo protiv BiH zbog neisplaćenih dugovanja od strane RITE Ugljevik. Glavobolja ima i u rudniku i termoelektrani Gacko, ali manjih. Svjesni su da ih guše nagomilani problemi i loš kvalitet uglja. Ima i investicija. Evo priče iz Gacka. Ugalj je loš pa je proizvodnja manja, cijena proizvedene struje niska, problemi i troškovi nagomilani. Takvo je otprilike stanje u rudniku i termoelektrani Gacko. Rješenje se vidi u uštedama i većoj cijeni proizvedene struje. Potpuno očigledno i svima jasno da su rudniku i termoelektrani Gacko, bez obzira na to što smo maksimalno smanjili sve rashode i sveli ih na one neophodni dodatni prihodi, i to je bila jedna od tema i naravno to je se odraziti u ovome smislu u kome su i prethodnici govorili na cijenu struje prema građanima, u kojoj mjeri o tome ne može odlučiti rudnik termoelektrana Gacko, ali da je neophodan dodatni prihod kako bi uopšte mogli da nastavimo sa funkcionisanjem u rudniku i termoelektrani Gacko. On je nužan i ja tu nemam nikakve dileme. U protivnom, obzirom na porast troškova i kad smanjimo sve rashode na minimalnu mjeru, nismo u mogućnosti da održimo likvidnost, nećemo biti u mogućnosti da funkcionišamo, i u tom smislu rudnik termoelektrana Gacko je preduzeo niz aktivnosti i nas smo se dogovorili i o daljim restriktivnim mjerama, tako da kažem, u smislu daljih ulaganja, ali kao posljedica višegodišnjeg zastoja investicionom ciklusu kad je u pitanju prije svega rudnika, ali donekle i termoelektrana. Suočavamo se sa situacijom da ne može, naše preduzeće neće moći funkcionirati bez dodatnih sredstava uz maksimalne uštede. Znači, problem ovog preduzeća je što nema prihoda, prihode nema jer je smanjena proizvodnja. I onda oni kad nemaju prihode očekuju da im matično preduzeće koje kupuje njihovu energiju poveća njihovu izlaznu cijenu, a mi da bi povećali cijenu moramo to prefakturisati građanima ili privredi. Problema je svjestan i resorni ministar. Petar Đokić izdvaja problematiku velikog broja zaposlenih u rudniku i termoelektrani Gacko. 76 miliona maraka su godišnji rashodi za plate u ovom preduzeću. Traži se smanjenje troškova. Vlada neće podržati
ni jednu mjeru bilo kog preduzeća koje znači otpuštanje radnika. Radnici se ne mogu otpuštati. Radnici se ne mogu bacati na ulicu. Oni koji su nekontrolisano, bez saglasnosti vlade, zapošljavali radnike u prethodnom periodu, moraju da odgovore zašto su to učinili i da preduzmu mjere koje oni mogu da preduzmu da se ti troškovi racionalizuju u narednom periodu. Dakle, imate svake godine prirodan odliv, oni koji odlaze jer ovo je ipak stari kolektiv ili stariji kolektiv, da se ne zanavlja sa novim radnicima u istom broju koliko ih ode, nego da se ide na elementarno ili neophodno zapošljavanje. Ovdje također želim da kažem karakteristiku i za ovo preduzeće, to je danas rečeno, da imamo blizu 50% radnika koji danas rade ovdje, koji su odavno prevazišli srednje godine. Da je to stari kolektiv, da u tom smislu treba njegovo zanavljanje u narednom periodu planirati kako bi se ovdje održala proizvodnja, a to neće biti lako. Nije lako dovesti ni kadrove, nije lako stimulisati mlade ljude koji završavaju fakulteta, a umna su djeca iz ovih područja, koja naprosto nemaju više interes da žive u ovako malim sredinama, kada odu u velike gradove, a njihov interes postaje da ostanu, da žive tamo. I mi sad moramo naći način kako da stimulišemo te ljude da dođu ovde. Kako će doći ako ima toliko zaposlenih? Zašto će Pa dolaziti? niste shvatili. Znači moramo govoriti o kadrovima. Kadar nije samo kadar nije samo srednje spreme, kadar nije samo visoka sprema, nego i srednja sprema. Pa kako riješiti taj problem? Kako pitate direktor, nije ministar zadužen da upravlja preduzećem. Bez obzira na sve poteškoće, gatački gigant ovih dana proizvodi. Termoelektrana Gacko radi izuzetno stabilno, sa izuzetnom pogonskom spremnosti, sa jako malim brojem izlazaka iz pogona, mnogo manjim nego što se to dešavalo u nekim periodima od prije 15, 20 ili 30 godina kad je elektrana bila mnogo mlađa, ali obzirom da imamo taj kvalitet uglja koji je u ovoj godini značajno bolji nego u prethodnoj. Nije sve tako crno, ima i investicija. Najveća je zasigurno prečistač za ugalj. Radovi idu planiranom dinamikom, a značaj je veliki. Kad je u pitanju sistem za prečišćavanje uglja, moram da kažem da je to zaista jedna investicija gdje je Rudnik i termoelektrana Gacko matično preduzeće i tekako izašlo u susret. Praktično kroz neku vrstu beskamatnog kredita, tako da se izrazim u periodu od 10 godina, gdje će nakon što postrojenje počne sa radom, shodno povećanoj proizvodnji, Rudnik termoelektrana Gacko vraćati ta sredstva nazad u matično preduzeće zbog povećane proizvodnje kao pozitivna posljedica rada tog sistema. Zajedničkim snagama smo se udružili, tako da će matično preduzeće isfinansirati 70 miliona konvertibilnih maraka za ovo postrojenje, a da će to Rudnik i termoelektrana Gacko vraćati u narednih 10 godina nakon puštanja u rad ovog postrojenja. Kad se pusti u rad ovo postrojenje, očekuje se naravno da će biti ozbiljne količine otpada, da kažemo, iz tog novog uglja, ali se očekuje prije svega veća snaga, samim tim i proizvodnja. Procjenjuje se da bi ovo postrojenje moglo biti u funkciji krajem sljedeće 2026. godine. Sve zavisi od vremenskih uslova, kažu nadležni. Nakon svih ovih priča o energoproblemima, logično se zapitati šta će biti sa energoinvesticijama. U studiju ATV-a na ta pitanja odgovorio je ministar Petar Đokić, a u prilogu sumirala naša Kristina Sekerez. Hidroelektrane Dabar i Bistrica predstavljaju dva kapitalna energetska projekta koje gradi Elektroprivreda Republike Srpske. Kada budu završeni, ti objekti će obezbijediti značajan dio ukupne proizvodnje električne energije u Srpskoj, daće snažan podsticaj energetskoj stabilnosti i razvoju. Mi smo u toj godini, 22. godini, 21. imali obavezu da pratimo razvojne projekte, jer mi smo donijeli odluku našom strategijom smo definisali da elektroprivreda više ne može biti posmatrač razvoja energetskog tržišta ovdje u smislu izgradnje novih objekata, nego mora da bude aktivan učesnik. I tu smo politiku uspjeli da definišemo vrlo jasno, da stvorimo obaveze prema Elektroprivredi Republike Srpske i ona se pojavljuje, nešto ranije je to počelo, ali upravo tih godina intenzivnije kao investitor u izgradnju novih energetskih objekata. I mi sad trenutno imamo dva velika energetska objekta koje gradi Elektroprivreda Republike Srpske. To je hidroelektrana Dabar sa instalisanom snagom oko 100, ne oko, nego precizno 159 megavata
hidroelektranu Bistrica koju čine sistem 3 manje hidroelektrane instalisane snage ukupno 36 I o novim ćemo projektima u nastavku. Zanima me koliko je... veliki trošak za elektroprivredu, a plus moramo da završimo ovo. Da kažem da je 24. i 25. godina su bile godine sa lošom hidrologijom kada smo morali da kupujemo nove količine energije po većim cijenama. Otklonjena je i smetnja za nastavak radova na hidroelektrani Buk Bijela. Kineski partner koji je bio zainteresovan za izgradnju je, nakon što je Crna Gora prigovorila na ekološku dozvolu koja je ranije izdata, da izgradnja hidroelektrane Buk Bijela, odnosno akumulacija Buk Bijele, može negativno se odražava na nacionalni park Durmitor. I morali smo raditi novu procjenu uticaja na životnu sredinu kako bi tu ekološku dozvolu potvrdili. Ta procjena je gotova, pri kraju je, evo, ja mislim da je ovih dana definitivno vrijeme kada će ona biti okončana i otklonjena je smetnja. Mi smo definitivno ovom procjenom kroz saradnju sa Crnom Gorom dokazali da neće biti štetnog uticaja na Crnu Goru, na nacionalni park Durmitor, tako da sada možemo govoriti o ekološkoj dozvoli i otklanjanju tog zastoja koji je postojao. Završili smo tu pripremnu fazu. Izgradili sve nove potrebne objekte koji su potrebni. I sada smo spremni da izađemo na rijeku, da radimo pregradni profil, dakle da radimo branu, da formiramo, da radimo na izradi akumulacije za Buk Bijelu, da idemo na ugovaranje elektro i mašinske opreme i da nastavimo dalje projekat. Intenzivno radim na tome da ohrabrimo jedni druge, a ja prije svega da ohrabrimo Srbiju, jer je Srbija u ovom projektu 51%, u stvari elektroprivreda Srbije 51% vlasnik koncesionog preduzeća i projekta hidroelektrane Buk Bijela. Dakle, oni su ti koji pokreću postupak za pribavljanje sredstava. Mi u tom učestvujemo sa 49% obaveze. Mi ćemo tako i finansirati svoj dio, ali on su nosioci i pokretači inicijative. Zapelo je kod vjetroparkova. Intenzivni pregovori se vode i za Hrgud i za Grebak. Siemens je umeđu vremenu okončao svoju aktivnost i ponovo se predstavlja kao pouzdan partner. Oni se sada vratili ponovo na pregovore sa Siemensom, sa njemačkom nekom bankom, a umeđu vremenu politički se odnos prema ovom prostoru promijenio, tako da sada vidim da su finansijske institucije koje prate privredne i druge projekte iz Evrope ka našem području sada spremne da Šta je s vjetroparkom? Vjetroelektrana Hrgud je projekat za koji koncesiju ima Elektroprivreda Republike Srpske. Nama je partner bila KfW, njemačka banka, koja je, kad su Njemci proglasili sankcije Republike Srpskoj, oni su se povukli, mi smo se morali prekinuti tu saradnju sa njima i taj projekat je sada slobodan. Elektroprivreda sada pokušava, ne da pokušava, nego nastoji da definiše najkvalitetnije partnerstvo sa nekom od država ili kompanija sa kojima bi taj projekat nastavili. Mi smo među vremenu radili dodatne pripreme, omogućili povećali instalisanu snagu sa 49 MW na 66 MW, tako da cijenimo da su tehničke karakteristike ove elektrane za buduće vrijeme puno bolje nego što su bile i ja vjerujem da ćemo vrlo brzo imati partnera koji će nastaviti taj projekat. Taj projekat je, da kažem, u cijelosti spreman da se brzo razvija. Energetski objekti se grade jednom u vijeku. Koriste se decenijama, poručuje Đokić. Od koristi su svima, zato ne bi trebalo da budu predmet sporenja, već je razvojna šansa koja treba da se podrži. Vrijeme je i za gosta Energokluba. ATV ekipa ove nedelje je u Višegradu. Goran Živković razgovara sa prvim čovjekom hidroelektrana na Drini. Današnji gost alternativne televizije Nedeljko Perišić, direktor hidroelektrana na Drini iz Višegrada. Direktore, dobar dan i hvala vam što govorite za ATV. Dobar dan, dobrodošli u naše preduzeće i veliki pozdrav za vas i za sve gledaoce alternativne televizije. Imamo nekoliko povoda zašto smo danas u vašem preduzeću u Višegradu, ali prije svega i na prvom mjestu da vam čestitam. Danas je dan preduzeća, 36 godina, jeli? Kako je krenula sa radom hidroelektrana u Višegradu? Pa da, dakle, prije 36 godina počeo je sa radom prvi agregat na rijeci Drini, u hidroelektrani na Drini, tačnije ovdje u Višegradu i, ajde da kažem, 89. godina poslije toga nažalost se desile i neke stvari o kojima nećemo sad da pričamo i da se njih prisjećamo, ali evo, reći ćemo ono što je konkretno vezano za osnovnu djelatnost
našeg preduzeća. Dakle, ovih 36 godina proizveli smo preko 33.000 gigavat časova električne energije. Naš godišnji plan je 910 gigavat časova. Dakle, bukvalno i kratko rečeno, ono što su bile zamisli i sa tehničke, i sa ekonomske, i sa političke strane ljudi u to doba, ljudi koji su donosili odluku, iz ove perspektive možemo da konstatujemo da su dobro planirali i dobro odlučili. Bilo je dobrih i loših godina. Kako ćemo okarakterisati ovu godinu? Pa vidite, namjerno sam i spomenuo, stavio u isti kontekst broj godina i broj proizvedenih gigavat časova električne energije. Naš godišnji plan, onaj sa kojim ulazimo u svaku poslovnu godinu, je 910 GVH, ali rijetke su godine kad je taj plan ispunjen. Obično je on ili podcijenjen ili precijenjen. Ova godina, nažalost, kao i prošla, i sami smo svjedoci da je bila ovako malo skudnija sa hidrologijom, sa padavinama. Mi u ovom trenutku bi po planu trebali imati 800 gigavat časova proizvedene električne energije i prvenstveno zbog loše hidrologije nemamo. Dakle, za osnovnim planom kasnimo za neki 120 gigavat časova električne energije i evo konkretno danas smo uspjeli da ispunimo novembarski plan proizvodnje i novembar mjesec jedino još sa martom mjesecom imamo konstatovan ispunjen plan proizvodnje. Svi ostali su značajno ispod planiranog plana. Ono što nam u prilog ide su padavine kojima svjedočimo ovih dana. Naši pogoni su spremni, dakle u potpunoj smo pogonskoj spremnosti da svu količinu vode koja dođe na pregradni profil brane hidroelektrane preradimo adekvatno i da radimo ono što je naša osnovna djelatnost, a to je da proizvodimo električnu energiju. Ukoliko nastavimo ovako kao što to radimo prethodnih par dana i evo konkretno u ovom trenutku kad su sve tri turbine u maksimalnom pogonu, siguran sam da ćemo bar odnosno u značajnom dijelu pristići ove nedostatke i približiti se planiranoj proizvodnji od 910 gigavat časa. Pored Olimpijskog centra svi mi se radujemo ovim snježnim padavinama. Mi kao potrošači da ne dođe do poskupljenja, vi da stignete taj dinamički plan proizvodnje. Pa tako je, mislim mi konkretno što se tiče samog poskupljenja, odnosno povećanja cijene konačnim potrošačima, odnosno kupcima unutar u našoj Republici Srpskoj, gdje mi prvenstveno dakle za taj konzum treba da obezbijedimo električnu energiju, ono nije direktno vezano. Dakle, mi u sistemu elektroprivrede ne poslujemo po tržišnim principima, ali definitivno kad na našem proizvodnom kontu fali električne energije, ona se mora nabavljati sa strane i onda dolazi do određenih problema, prvenstveno financijskih. Više puta u razgovoru sa vama smo istakli da hidroelektrana ima 3 generatora, da se svake godine vrši godišnji remont, ali ste najavili nešto novo što bi se trebalo ovih dana ili ugraditi ili uremontovati nakon ovih 36 godina. Da, mi redovno pratimo stanje naše vitalne opreme. Ono što u ovom trenutku planiramo, a u sljedećoj godini sam siguran da ćemo imati snage, prvenstveno mislim financijske snage, zato što se radi o značajno skupoj opremi. Mi u ovom trenutku radimo projekte i planiramo zamjenu generatorskih prekidača. Dakle, u sljedećoj godini krećemo sa tom procedurom. Ta procedura ne može biti završena za jednu godinu, dakle ona je u našem trogodišnjem planu, ali najveći dio posla upravo završavamo sad i siguran sam i u narednoj godini da ćemo uspjeti makar jedan od 3 generatorska prekidača da zamijenimo. Ono što paralelno radimo,
radimo na prikupljanju svih informacija i u proceduri smo izrade projekta za revitalizaciju, odnosno rekonstrukciju kompletne vitalne opreme u našoj hidroelektrani. Dakle, evo, pomenuli smo 36 godina efektivno radimo, vitalna oprema u prvim procjenama, odnosno u tehničkoj dokumentaciji i u pratećoj dokumentaciji koja prati tu vitalnu opremu je projektovana na 40 godina rada. Mi se približavamo toj granici i ono što uprava i svi stručni timovi u ovom trenutku rade je da pripreme adekvatne odgovarajuće dokumente kako bi se i u taj projekat moglo ući onako sigurno i jako kao što to hidroelektrana Višegrad zaslužuje. Prije neki dan ste održali konferenciju za štampu povodom dana hidroelektrane i tom prilikom ste pomenuli ćerke firme i hotel u Rudom koji je u sastavu ovog preduzeća. Tako je, dakle mi imamo dvije ćerke firme, kako se to ovako žargonski može reći, to su hidroelektrane Bistrica, dakle to je preduzeće koje se prvenstveno u ovom trenutku bavi izgradnjom 3 hidroelektrane na rijeci Bistrici. Ne moram ni da govorim koliki će značaj biti i koliki će biti doprinos i za naše preduzeće, za sistem elektroenergetski sistem Republike Srpske, elektroprivredu Republike Srpske i vladu. Također imamo i hotel Komsar, često puta to kažem i nekad onako postoje i neke zlurade informacije koje nađu prolaz u medijskom prostoru, zašto bi se jedno preduzeće koje se bavi energetikom bavilo i ugostiteljstvom. Moj odgovor je jednostavan zato što se mi nalazimo na geografskom području gdje postoje značajne aktivnosti u tom smislu i zato što jednostavno imamo mogućnosti i smatram da se trebamo pozicionirati. Veliki broj naših radnika je u nekim ranijim svojim aktivnostima, radnim i poslovnim, imao iskustva u tom dijelu i mi smo tu jednostavno kao preduzeće koje pored osnovne djelatnosti proizvodnje električne energije ima zadatak i da ostvari ovaj profit, ali imamo i zadatak jer smo u većinskom vlasništvu države da doprinesemo ukupnom privrednom razvoju i poboljšanju privrednog ambijenta naše Republike, odlučili se na taj korak. Dakle, tu treba uraditi još značajno dosta stvari, treba ljude edukovati, ali sam siguran da će u vremenu koji dolazi i to biti preduzeće kojim ćemo se moći pohvaliti. Tim povodom ste prije neki dan organizovali jednu naučnu konferenciju, tako da je nazovemo, o strategiji razvoja turizma na opštini Višegrad. Vidite, mi smo faktički bili domaćini. Ministar Košarac je organizovao jedan sastanak. Sastanak je u stvari inicijativa za pokretanje strategije razvoja opštine Višegrad i tad sam rekao i definitivno to mislim, nama je bila čast što smo najznačajnije ljude iz našeg naroda, najpoznatije ljude iz našeg naroda primili ovdje u našem preduzeću, da smo čuli njihova iskustva i ono što je najvažnije da smo čuli njihovu spremnost da jedna tako značajna privredna grana kao što je turizam pusti svoje korijenje u Višegrad. Višegrad ima šta da ponudi, a mi kao društveno odgovorno preduzeće, kao možda i najveći privredni subjekt u regiji, naravno da trebamo da zauzmemo svoje mjesto, da se pozicioniramo, da pomognemo, ali i da iskoristimo mogućnosti koje imamo. I na kraju da ne govorimo samo o proizvodnji, o profitu. Vi ste nekada u mladosti bili sportista, danas hidroelektrana na čijem ste vi čelu pomaže sportske kolektive, sportske radnike, ne samo u Višegradu, nego na čitavoj regiji, pa možemo reći i Republici Srpskoj. Pa ja bih prije rekao da imamo zajednički interes. Značajan broj sportskih kolektiva, ali i kulturno-umjetničkih društava koji naravno svako u svom
polju se trudi da se pokaže i dokaže na najbolji mogući način, ali i mi također imamo interes da se reklamiramo, da se sponzorišemo kroz njihove aktivnosti. Imamo razumijevanja za njih, oni opravdavaju sva naša očekivanja i rezultatima i sportskim ponašanjem i kulturnim ponašanjem. I eto, konkretno, evo ovdje u Višegradu mislim da smo napravili dobru stvar, da smo napravili dobru sinergiju između tih udruženja i naših preduzeća i siguran sam da će naravno na osnovu dobrih rezultata i proizvodnih i financijskih da ćemo i dalje biti jedni drugima podrška. Do nove godine ostalo je još 20 dana, možda i malo više, uz čestitke i da poželimo da vam naredna proizvodna godina bude mnogo bolja nego što je ova 25. Pa i mi se najiskrenije nadamo, ako Bog da, siguran sam da će biti tako i sigurno će biti bolje svima. I nama u elektroenergetskom sektoru, ali i svo stanovništvo i privreda u Republici Srpskoj će sigurno biti spokojnija ako naši proizvodni rezultati budu bolji. Hvala vam još jednom. Hvala i vama i još jedan pozdrav za sve vaše gledalce. Gost alternativne televizije bio je Nedeljko Perišić, direktor hidroelektrana na Drini u Višegradu. To je sve što smo vam izdvojili ove nedelje od aktuelnosti svijeta energetike. Nove vam donosimo tačno za 7 dana. Hvala vam za pažnju, a vi ostanite uz program ATV-a. Do gledanja.